Poštovani građani Crne Gore, pozdrav iz hladnog Reykjavika, sjajne vijesti za našu državu jutros. Ministarstvo financija odradilo veliki dio posla, 225 miliona eura imamo viška prije početka glavne turističke sezone. Predložit ćemo rebalans zbog pozitivnih stvari, ne znam da li se ovo ikada dešavalo u istoriji naše države. Jučerašnji optimizam premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića zbog rebalansa budžeta dijeli i vladina komisija za ekonomska pitanja, koja je dala zeleno svjetlo na prijedlog Ministarstva financija. Glavni razlozi rebalansa su, navode iz vlade, mnogo bolja naplata prihoda od očekivane, pomoć Evropske unije, kao i rashodi za vanredne parlamentarne izbore. U državnoj kasi trenutno je više od 200 miliona na koje vlada usvojenim budžetom nije računala. Analitičarima razlozi za rebalans nisu dovoljno ubjedljivi. Ono što jeste čudno da je Crna Gora prije samo, čini mi se, mjesec dana se zadužila 100 miliona eura po kamatnim stopama od preko 10%. To su najvisočije kamatne stope koje je Crna Gora plaćala za zaduženje i to smo koristili za tekuću potrošnju. U ovom trenutku konstatujemo da imamo rast prihoda od 225 miliona eura. Budžet, ocjenjuju naši sagovornici, nije dobro projektovan. Nije im jasno ni kako je vladu iznenadio novac od Evropske unije, koji je najavljen još prošle godine. Ako ćemo svaki kvartal praviti rebalans zato što smo naplatili manje ili više para od plana, onda to s ničim nema veze. To samo pokazuje da je, a pritom smo znali i prošle godine da ćemo dobiti tih 30 miliona od Evropske unije, jer je to bilo najavljeno i Evropska unija ne priča gluposti, nego kaže tačno odredili smo toliko i toliko novca za tu i tu državu. Znači, to je očiti dokaz da se ovdje radi u stvari o političkom potezu, a ne o realnoj potrebi da se napravi rebalans budžeta. Prijedlog o rebalansu budžeta, vijesti o 200 miliona viška u državnoj kasi, iznenađenost podrškom Evropske unije koja je najavljena prošle godine, dolaze manje od mjesec dana uoči vanrednih parlamentarnih izbora. Za neka dva mjeseca ćemo imati novu vladu koja će upravljati sa javnim financijama i negdje imati svoj pravac djelovanja i mislim da će oni morati da kreiraju svoje politike, što će definitivno zahtijevati novi rebalans budžeta. Stručnjaci ne dijele optimizam trenutne vlasti. Upozoravaju da je manje od petine kapitalnog budžeta iskorišćeno, te da je svima jasno da Crna Gora ima problem sa javnim financijama. Ne može razbacivati sa državnim budžetom na način na koji su dosadašnja parlamentarna većina i ova vlada razbacivala, ne znam, majke sa troje djece, ne znam, nekakvi metalci, ne znam, četvrta generacija kapovaca koja treba da dobije otpremnine i penzije iz državnog budžeta, ne znam, ugrožavanje penzionera. Sagovornici televizije E ističu da Crna Gora ima veliki problem sa tekućom potrošnjom, koja je porasla prošle i ove godine, naročito zbog velikog rasta zarada u javnom sektoru koji nije praćen, kako kažu, značajnim ekonomskim aktivnostima, pa su i relevantni izvještaji Evropske komisije, Svjetske banke i MMF-a prepoznali problem stabilnosti javnih financija.